Almir Raščić, star 39 godina, teško je ranjen 13. januara ispred zgrade u Goraždu, u Bosni i Hercegovini. 10 dana lekari su se borili za njegov život i nažalost 23. januara Almir je preminuo. U trenucima dok se kretao prema automobilu na parkingu, nepoznati napadač mu je prišao, oborio ga na asfalt i pucao mu u glavu. Napad se desio na prostoru koji nije osvetljen, niti pokriven video nadzorom. Raščić je ubijen iz pištolja TTC. Almir Raščić je igrao za Željezničar, Velež, Olimpik, Goražde i Azot. Njegov brat Admir je igrao za Željezničar i za Sarajevo. Trenutno je član stručnog štaba do 21. godine reprezentacije Bosne i Hercegovine. Njihov otac Muhidin, član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, te predsjednik Fudbalskog saveza Bosansko-Podrinjskog kantona. Almir ne pripada kriminalnom miljeu, o njemu svi imaju samo reči hvale. Prijatelji ne mogu ni da pretpostave šta bi bio motiv ubistva. Šta je tačan motiv ove surove likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.